Vijest o rekordnoj godini nakon pandemije koja je gotovo zaustavila sve tokove novca ohrabrila je vlast u federaciji da najavi određena povećanja, među njima i redovno usklađivanje penzija od 6%. No penzioneri traže vanredno jer prošle godine nisu imali ni redovno. Traže i povećanje iznosa minimalne penzije koja u tom entitetu iznosi 382 konvertibilne marke. Minimalna penzija u federaciji manja je od 400 maraka. Sa tim iznosom teško je preživjeti mjesec, kažu iz Saveza udruženja penzionera. Zbog toga su od federalne vlade zatražili da, u skladu sa zakonom, podhitno poveća iznos najniže penzije. Od ranijih zahtjeva za vanrednim i redovnim usklađivanjem penzija ne odustaju. Mi u Savezu očekujemo da ove godine penzioneri sa najnižim penzijama dobiju prvo povećanje iznosa najniže penzije za neki 5%, a potom vanredno za 4% usklađivanje i za 6% redovno usklađivanje penzija. To bi na neki način samo djelimično ublažilo težak materijalni položaj penzionera. Federalni premijer je najavio redovno usklađivanje penzija od nekih 6%, dok se za vanredno usklađivanje najprije trebaju steći pravni uslovi. Naime, prema važećem zakonu o PIU, vanredno usklađivanje se može desiti tek nakon što je 2 godine zaredom zabilježen rast BDP-a, što se desilo u prošloj, ali ne i pretprošloj godini. Izmjene koje bi omogućile vanredno usklađivanje nakon samo 1 godine su u parlamentarnoj proceduri. Pošto te 2 godine nisu spojene, znači 20. taj porast nije zabilježen, jeste u 21. sada je potrebno promijeniti tu zakonsku odredbu i omogućiti vladi da izvrši vanredno usklađivanje penzija. Ja ću podržati takav zakon, vjerujem da će i kolege. Izmjene su prošle zastupnički dom, ali se još nisu našle na dnevnom redu Doma naroda. Oni imaju sve mehanizme, i kao vlada, i kao većina, da implementiraju to što želi. Zbog čega to ne rade, to je opet, kažem, pitanje za njih. Ta sjednica je mogla da bude prije mjesec dana. Evo, imali smo prošle sjednicu Doma naroda. Što se ta tačka nije našla? Nije to kompleksna neka izmjena ukoliko postoji politička volja većine da to bude usvojeno. Dok se ne steknu uslovi, penzionerima ostaje da podsjećaju vladu federacije da ima pravo povećati iznos najniže penzije bez konsultacija sa parlamentom do procenta rasta BDP-a u prethodnoj godini. Da podsjetim našu javnost, sada je najniža penzija 382 marke i iskreno govoreći sa tim se ne može preživjeti. I mnogo veće povećanje kad bi se dalo tog iznosa opet ne ublažava bol kolike su rast cijena troškova života. Iz Saveza udruženja penzionera kažu da su dobili obećanja da će se izmjene zakona o PIU naći na prvoj narednoj sjednici Doma naroda federalnog parlamenta.